program od 18.30. Spominji bez mene. Pa onda u subotu 18.30 i veliko finale kupa 22. od 20.30 pod Goricom. Počelo je veliko finale. Evo, zahvaljujući kolegi Mikiju Grgoru, informacija za vas. Pionirsko finale igra se Mornar i Budućnost. Danas je Jezero Budućnost 0-0, prva je završena 0-2. Dakle, Oh,
kaziti naš rod. Naš rod! Thank you.
Bravo,
Helikoptera snimaj. Da ne staju, druže, znaš, da ne staju. Ajmo, stisni malo! Probaj, gola! Igraj tamo! Tako je! Kako si je zagrlio moj, brat? Kako si je zagrlio? Os, Oričić. Sve ću da ispoštaj. Pošto je pravila fair play. Ja se bojim da budu dođe produženci. Pa mi... Pa mi da se ođe malo... Oh!
Thank you.
Thank you.
4 Bulatović, broj 5 kapitan tima Drobnjak, broj 6 Jovićević, broj 7 Globarević, šef stručnog štaba Dušan Globarević. Još finala kupa. Sjutra je na programu drugi za mladince od 18.30. Takođe ovdje na kampu Rudarskog saveza Crne Gore. Počeo je drugi dio. Kakav zaključak? Jedno nije počeo. Ajmo, crveni! Čuti jezik pregriza. Thank you.
Ajmo crveni! Ajmo noci! Ajmo! Ajmo jako! Ajmo rozpinuti! Dođi,
Terenu igrač sa brojem 10 Rajčević. Thank you.
Rezultati u drugom planu. Nije da sam igrao 0-2. Ova izmjena u ekipi Igel umjesto igrača sa brojem 11 Bigović je na terenu igrač sa brojem 17 Maslova. Možeš biti to opasno. Ja bi ono što radi, bač. Odavde ćemo to stari. Dok dođemo mi dolje. Zatvori se kafana. A mogu da ju jedu? Bravo, Dado! Da šune! Tako je! Tako je!
Thank you.
Na terenu su igrači sa brojem 19 Vasović i 18 Baošić. Što vi se igraš tamo po ovoj strani, po ovoj niko. A niko? Ovo je ispod nas, niko. Ova strana, ovo može u penziju dodaj. Ovaj se nikad nije znao maraka da nas. Viđu ga, niko nije protočao ovdje, da ja sjećam se drugo bolje. Mi smo je spuštali ovdje. Ne. O, tamo ubih se u daljinu. E, to ti naravno. To ti je naš futbal, no idemo tamo, ne treba im ovaj po drugi dio trenera, treba ništa. Evo, brni vamo, jedan. Tako, brat. Tako. Novi gomak ga primi. Bože moj, čudo veliko. Dude, 18. To je to. Thank you.
sudiju. Ma da, ba. Ceremonija dodjela medalje i pekara. Naravno, pozivamo vas i sutra od 18.30 finale za omladince. Također, na ovom istom stadionu. U subotu će se igrati finale za pionire od 18.30. I naravno, 22. na gradskom stadionu, veliko finale za seniore. Srebrne medalje učesnicima finala, igračima Igala, potom zlatne medalje osvajačima Kupa, ekipi Vladosti. I na kraju pokal, trofej osvajača Kupa Crne Gore za kadete 2013. Stefan Vujinović, Miloš Ivanović, kapiten Momčilo Rašo, Nenad Perišić, Stefan Morović, Bojan Bigović, Uroš Vucavo Perišić, Dejan Bujović, Božidar Krivokapić, Stevan Maslovar i Nikola Gugić. Sada pozivamo sada, dame i gospodo, zlatne medalje osvajačima Kupa Crne Gore za kadete za 2013. Fudbalski klub Mladost. Nikola Bulatović, kapiten Daniel Drobnjak, Nikola Jovićević, Milić Glovarević, Balša Boričić, Arbi Šabotić, Đorđe Bujović, Lazar Kilibarda, po
pozivamo i Vuka Drakulovića, Filipa Mugošu, Damjana Prajovića, strelca drugog gola, Igora Rajičevića, Stefana Jovovića, Mojaša Paušića i Ivana Vasovića. Pozivamo fizioterapeuta Vladimira Dragojevića. Dame i gospodo, sada pozivamo kapitena osvajača Kupa Crne Gore, Danijela Drobnjaka. Pehar osvajaču Kupa predaje Žarko Vukčević, fudbalski trener Vladeta Vukčevića. Sve čestitke i vidimo se sutra od 18:30. Srećno, momci!